Poštovani gledalci regionalne karton televizije, dobroveče. Nastavljamo serijal o našim problemima u Bosni i Hercegovini. Spomenuli smo na kraju prošle epizode Babu sa šeširom. Pa, kako bih ja vama objasnila ko je Baba sa šeširom? Osoba u stvari koja navodno vlada cijelim svijetom. A letovi dana gledam neke klipove nekih ljudi koji su u svakom slučaju pametniji od mene i posjeduju mnogo, mnogo informacija zato što su školovani i od mene i pročitali sigurno više knjiga od mene i sarađivali sa ko zna kakvim sve ljudima i došli do informacija da ta baba sa šeširom nije ona toliko moćna. Da ima još jedna baba. Ali ima 98 godina. Sad ne znam koliko ova ima godina. Možda i ona oko 90. Sad ćete vi reći, šta ko baba? To baba ima vre svoj bankomat u podrumu. Samo siđe i proturi karticu. Ali čije ste pare? Pa iz cijelog svijeta. Ovaj rad. Pa, Boga mi kaže, svi ovi naši što su krali iznosili pare malo u London, pa malo u Kipar. Mislim, banke normalno. Pa ima neke tamo zemlje, sačuve Bože, ne znam ni kako se zovu, čitav spisak zemalja, Ruanda i ostale fore. No, ne bi se ja s tim bavila, iskreno da vam kažem. Ja bi se bavila babu kao što sam se bavila Miletom. Tako je babo ovaj bio pozvan jedne večeri direktno da gostuje u dnevnik televizije Sarajevo i voditelj ga pita A šta se dešava ovo gospodine predsjedniče? A možeš mi s njega njemu, on kaže gospodine predsjedniče, a njemu čuka odva. Drago mu čovječom predsjednik. Do juče u, u zatvoru, a sad predsjednik. Pa to je stvarno udar. Ja ne znam kako je on i toliko živio. Mislim, emotivno. To treba podnijeti. I on kaže, mirno spavajte sa U Sarajevu rata biti neće. Vidite kako ja šetam. Sad slika ide, je kako on šeta vase miski na ulicom tadašnjom, pancirku čovjek obuko, normalno svi onako kogute iz jogurta obukli pancirke. I on se prošetaše taj dan, a ujutro se zaradio. Znači ja za života svoga nikada mu neću to oprostiti. Ni njemu, ni njegove porodice. Kako su oni kerovi izvalili takvu laž što ja kažem lopataši, kad kažem lopataši mislim na lažljivce, ono lopatom lažu. I on taj narod tako dovede do pozicije da je narod izginuo za šta? Za čije fotelju? Ne zna se, još uvijek nije dokazano. Međutim, on je furo priču, ja mi smo ugroženi. Ono je njegov premijer tadašnji, kad su ga zvali, on nemojte mene, imam ženu i djecu. Muš mis premijera kaže, nemojte mene, imam ženu i djecu. Pa šta ti tu tražiš onda stoko jedna? Međutim, on vija prvi bus Istanbul. Eno ga je danas u Istanbulu. Čengić, potražite pa ćete naći. Ko će se sve sjet njihovih imena, čoveč? Eto, prošli put sam zaborala da kažem onaj smrad što je ubio onog čovjeka, na baš čarši u crkvi, eto i moja prijateljica prisustvala tom vjenčanju, to mislim užas jedan, prosto ne želim o tom da pričam, jer on mi je žao. A to je bio taj krimoš čelo, e. Pa, da li dalje ima da se priča? Kao on je, znaš, voli on Bosnu. Nemoj bogati. Misli, ti što vole nas, pojene. Nemoj mene, nemoj samo mene. Međutim, sad kad smo kod babe, Babo je išao negdje, stalo nešto pregovarao, ali interesantno, kad god je on išao da pregovara, neka je zgrada velika u Sarajevu gorla, ginulo se, znači, on je išao te Holbruk, te ovaj tora, ima tih nekakvih stranih renđera, što bi ja rekla, lopova, pa tu sve kriminalci, bro, oni i kako će se uvaliti ovaj, u našu državu, sve namrzvalo. Kaže, onaj pedijaš da on postoji, uh, ja ne znam da li ima na Google, ali sam čitala u novnama. Kako su pedje ježdavova na Kosovu izbacili, pa je on sa nekim, možda mi s konjima došao do Bosne. A kao čuveni neki vojnik. pa Krimos. I onda mu Mile dao kuću. A ja vam kažem, nikako bez Mileta. Mile mu poklonio kuću da ne bude, a, mislim, situacija da Mile mora vraćati što je vazno. I ovaj fino adaptirao, prodo i razgulio. Poslije i umro. I gdje je odšlo naši 200.000 evra? To je hiljada maraka. Pa u stranu zemlju. Mora da je kod babe u sefu. Međutim, te silne službe koje rade, kao fol, oni nešto rade. Ja mislim se on nas najviše ispalo. Ali dobro, ne bi se ja sad s, njim, s, njim, s njima bavila. Ja jednostavno pričam o babi. Ali to nekako ne bi tijelo mile to. Ali stalo se... U stvari on, njih dvojce je čovječ. Nego on to... Nisi tijel nikada kažu. Milo je bio tad mali draško u stvari, po mom mišljenju. Možda nisam u pravu, život će pokazati. Živ bil pa vidjel. Međutim, tu men Biljana isto nije jasno. Oni našli onog finog profesora Koljevća, obradili ga fr ko francusku polutku da on pređe u SDS da bude s njima. Pa vi nemate pojma ljudi koji niste iz Sarajeva. Kakav je taj profesor Koljevć bio gospodin? To je bio gospodin nad gospodom. Kaže, ubio se. Ja ne vjerujem jer ja ga znam. Lično ga znam. Ne vjerujem da se ubio. Ali dobro, pošto nisam istražitelj, ne mogu ovaj, na tu temu da pričam. Uglavnom, znači, babo ovaj, je glumio tog predsednika, sjedio, ja mislim, koji slobo, možda je briso sto, onako, gladio, bez papira, bez išta. Onda su onom generalu bacili bombu u ukuću, znate li ko je taj general? A bacili su mu zato što je on došao Slučajno uletio u babinu kancelariju kad na stolu crtež Bosne i Hercegone podijeljena Bosne i Hercegone. U njom kaže što je to? Kaže pa podijela Bosne. Kaže a nismo se tako dogovorili. Nema dijeljenja Bosne i Hercegone. Kad Miki sine čiki bum tras granata ustan. Izginu mu žena. Ženin brat. On sačuvaj bož reda da živosto. To ti je šta ti je babo? I onda taj babo na samrti zove onog u Tursku, kaže tebi ostavljam Bosnu najmanet. Haloma, jel vi vidite koja je to psihijatrija? A vi ljudi koji ste širom svijeta otišli iz Bosne i Hercegovine, dajte se u pamet. Neću vam ja to govoriti. Ko sam ja da vam to govorim? Ja samo želim da kažem kako je stvarno bilo. Mi jesmo imali predsjednika jednog što ja kažem tatu, i on je umro. A ovi su dogovorili se da sve ukradu svatite ljudi. I ukrali su. A da bi mogli da ukradu, zavadili nas da se pobijemo. Ali onaj koji je bio glup, ograničen, prost, pokvaren, on je ubio svog komšiju, prijatelja, pa i rođenog brata čoveč. Zbog čega? Zbog keša, zbog nekretnina, zbog kola, pa i zbog žena. Eto, svidjela se nekome nečija žena, sad ću da mu ženu. E. A, ko, a i ta žena, kakva je to žena? Al to ti je. Idu za kešom. Rijetke su žene koje ne idu za kešom, nego same prave keš. Ali kako se to pravi keš? Pa moraš da rintaraš, bo razvijeru po 10 sati. Po 6, subotom, 7. Kad je sav svijet u kafani, ti si na poslu. Onda kaže... O, vid gazdarce, ona ima. Pa normalno da ima kad rinta. Ali se desi i da nema. Ali ljudi ne vjeruju. Pa slušajte, to su rizici posla. Međutim, da se mi vratimo na babu. Ode babo, pa tamo ispod pisu, jel se sjećate vi Daytona, kako su oni objislili na njihove noseve ovako. Sjela je ove bađe strane, ti krimosi koji su uletli, uzeli šta im se sviđa i rekli potpisuj da te ne vješam. Ili ono, ili potpiši ili se sam baci. Um, teške su to stvari. To omladina ova sad koja ima 25-30 godina, nema je oni pojma. Oni znaju za kompjuter, znaju za mobilni telefon, čukaju u prevozu ovim prstom, ovim prstom, ova i već boli. Sjednu u kafanu, bare djevojku da izađu na sastanak, a u kafani joj piše SMS. Mislim, šizoida, ali prosto to mora se na neki način poštuje. To je njihovo vrijeme. Ne možete vi njima sad reći, e, znaš ti kako je bilo kad sam ja bio mlad. Pa to sam pričao, iko im je 90 godina. Ali, bogam, sad i on je pričat. Vide da nisu zanimljivi i da to prosto više ne prolazi. Ja se samo čudim svih ovih godina, koliko, 30 i neko, i više ima, čudim se samo vojsci. Ja njima najviše zamjeram. Pa sjetite se vi generala Kadijevića. E, čoveče, general zbriše. Ostavi vojsku na cjedu, u rasulu, državu. Zbriše bađa u Rusiju. I još nam se javlja iz Rusije, daje intervju. Pa čoveče, da li je to normalno? Pa nije. I sad ja mogu da kažem, aha, kriv je Tito. Pa jeste. Tata, razmazio nas. Ali vi nećete da priznate. Vi stalno vičete kako je bio predsjednik komunističke partije. Kako su ovo potomci udbe komunističke partije. Ma šta se vi bavite udbom komunističkom partijom? Bavite se današnjim vremenom. Današnjim. Nemate jest, nemate pit, gladni ste, žedni ste. Puknje vam čizma, nemate pare za čizme. Aj, komšija, kup mi čizme na čekove, pa što vrati iz dva puta. Mislim, ja sam u nekom od klipova rekla ćemo pričati o srebrenici. Naravno da ćemo pričati, ali put do srebrenice je dug. Biće to serijal. Ali ja bih opet da vas upozorim. Sjetite se vi s kim je baba pio kafu. Pokušajte se sjetiti pa da vidimo mi kako je to stvarno bilo prijatno